الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ربنا إنه لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا سهلا. Hvala i zahvala pripadaju Allahu uzvišenom, koji nam je evo opet, već Bog zna koliko godina, omogućio da se opet sastanemo u našem tabačkom mesjidu i da nastavimo sa čitanjem Buharine zbirke hadisa i slušanjem riječi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pajajući se tako sa najljepšeg izvora sunneta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Otkako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem primio objavu u kojemu je naređeno da javno ispovijeda islam i da poziva dakle druge na islam, počele su dakle spletke i intrige protiv islama i protiv muslimana, da na svaki način su pokušavali da utrnu to svjetlo islama kako bi oni mogli dakle da nastave sa svojom nepravdom i sa slijeđenjem svojih protjeva i strasti. Isto tako mi u našoj Bosni i Hercegovini, gdje živi veliki broj muslimana i gdje je islam igrao veliku ulogu evo već skoro 6 stoljeća, svaki dan, pa evo u ovih nekoliko mjeseci unazad pogotovo, intenzivno se susrećemo dakle sa tim i vanjskim i unutrašnjim neprijateljima koji nastoje da rasparčaju ovu zemlju i da ostvare svoje ciljeve kako bi spriječili islam i muslimane da ostanu na ovim prostorima, da se šire dalje. Ljudi, pogotovo oni koji su udaljeni sa tog izvora, koji su nesvjesni Allahovog svjetla koje je poslao preko svoga poslanika i preko svoje knjige Kur'ana, oni su pogotovo dakle izloženi ovom bukvalno bombardiranju lošim vijestima koje čitamo svakodnevno u novinama, pa ne znam, imamo, nema posla, poskupljuje sve živo, sad imamo pošast zvanu COVID-19, pa stalno ljudi, dakle, mentalno zdravlje kod ljudi je apsolutno, dakle, razrušeno. Imamo, dakle, jedno stanje gdje ljudi koji nisu svjesni da Allah drži konce svega, zapadnu u nekakav mrak, u nekakvu, bar na izgled, bezizlaznu situaciju gdje ne vide kraja i jedino što mogu pomisliti u tom trenutku jeste da mi je pobjeć iz ove zemlje, misleći da tamo negdje sve cvjeta i da nema nikakvih problema. Međutim, takvo ponašanje i takvo bombardiranje tim lošim vijestima kojima smo nažalost često izloženi stvara kod ljudi jake probleme i skoro nikad nismo imali ovoliko depresivnih ljudi oko nas koji dakle imaju te probleme, svoju anksioznost, stres, tjeskobu, tugu, brigu i sve druge halove dakle koji prate ova stanja. Imamo, dakle, ovo stanje i kod onih koji su svjesni Allaha, pogotovo ovo izraženo, dakle, kod onih ljudi koji nisu svjesni Allahove milosti i njegove dobrote. Danas ćemo pokušati, prvo kroz Kur'an, a zatim i kroz hadis, današnji hadis kojeg ćemo pročitati iz Buharije, da vidimo kako to Allah Đelešanu kroz Kur'an i kroz sunet poslanika, sallallahu alaihi wasallam, tretira dakle to stanje tuge, tjeskobe, brige i kako nam daju uputstva kako da se kao vjernici izborimo dakle sa tim stanjima. Volio bih danas da se osvrnemo samo na dva primjera koje navode Allah Đelešanu kroz Bože poslanike Jusuf a.s. i Yunus a.s. Prvi primjer, dakle, imamo Jusuf a.s. koji je bio dakle dječak, braća su ga izdala i bacila su ga usred ničega, dakle, u bunar. I zamislite sad malog dječaka, koji je možda imao 12, 13 godina ili možda i manje, koji je bačen, dakle, u takvom stanju, koji je po ljudskim mjerilima apsolutno bezizlazno stanje, nema nikakvog spasa. Međutim, Allahova mjerila su apsolutno drugačija i u Allahovom sudu, u Allahovom viđenju stvari, to je zapravo bio budući namjesnik tada jedno od najmoćnijih država svijeta, Egipta. Imamo drugi slučaj, dakle, Yunus a.s. koji je bio, dakle, poslanik u svome narodu i nešto se rasrdio i napustio svoj narod, dakle, bez dozvole. Ulazi u brod, uzburka se more i dolazi, dakle, do događaja kada su u tom periodu vjerovali da kada se more uzburka, potrebno je da jedna osoba iz broda da bude bačena u more kako bi se smirila situacija i kocka je pala baš na Yunus a.s. Biva bačen, dakle, u uzburkano more
i proguta ga riba, koja dakle dalje otpliva u dubine mora i čak i sa današnjim uvjetima, tehnologijom i svim tim aparatima kojima danas posjedujemo, skoro je apsolutno nemoguće takvog čovjeka spasiti živog iz takve situacije. Međutim, Allahova mjerila su opet drugačija od naših mjerila i Yunus a.s. ne samo da biva spašen i da preživi, nego postaje poslanikom i liderom preko 100.000 ljudi s kojima će dakle živjeti sretno dobar period, kako se navodi u Kur'anu, dok im nije došla dakle smrt koja je svima propisana. Međutim, na koji način su se spasili Yusuf a.s. i Yunus a.s. i svi vjernici, kako se navodi u Kur'anu, kada Allah Dželšanu kaže i tako spašavamo i vjernike, nakon što navodi primjer Yunus a.s. Odgovor možemo naći u suri Safat, kada Allah Dželešanu kaže, govoreći o Yunusu a.s., kaže فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ لَلَبِثَ فِي بَطْنِهِ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. Kaže, a da on nije bio od onih koji stalno Allaha slave, kaže, on bi ostao u utrobi ribe do dana proživljenja. Dakle, imamo Yunusa a.s. koji u utrobi ribe u nepoznatim morskim dubinama, on se sjeti svoga gospodara i prouči poznatu dovu La ilaha illa ente subhaneke inni kuntu min adzalimin. Gospodaru, nema božanstva mimo tebe, neka si slavljen i hvaljen, ja sam doista bio nepravedan. I Allah Dželšanu naređuje dakle toj ribi koja ga izbacuje na ostrovo i dakle on se vraća svom narodu i postaje lider i poslanik u tome narodu. Dakle, sjećanje na Allah Dželšanu je apsolutna svijest da on drži konce, dakle, koliko god bila tuga, briga, stres u našem životu, u nekim okolnostima velika, trebamo biti svjesni da je Allah zapravo taj koji upravlja tim procesima. Imamo na dva mjesta u Kur'anu ajete koji su vrlo, imaju vrlo snažnu poruku, dakle, ovim situacijama. Prvo je u suri Teube kada Allah Dželšanu kaže Kulle yusibena illa ma katab Allahu lana huwa maulana. Kaže, recite, dakle u kontekstu boja i iskušenja i tako dalje, kaže, recite, neće nas zadesiti ništa mimo onoga što nam je Allah Dželešanuhu propisao, a on je naš gospodar. A u suri Talak kaže wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Kaže, ko bude Allaha svjestan, kaže, on će mu dati izlaz. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. I obskrbit će ga odakle se uopšte ne nada. وَمَنْ يَتَوَكَلَ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. A onaj ko se osloni na Allaha, naći će da mu je Allah dovoljan. إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ. Allah će dakle svoje odredbe ispuniti. قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْنْ قَدْرَ. Međutim, nekada mi hoćemo, nego قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْنْ قَدْرَ. Allah je svemu dakle odredio mjeru i odredio rok kada će se nešto dogoditi. Koliko god nam bezizlazna izgledala situacija u datom trenutku i koliko god mi lupali glavom od zid i pokušavali da razriješimo neku situaciju, ona se neće razriješiti dok ne dođe njen rok. Dakle, ono što je propisano za sutra neće se desiti danas, ma koliko god se mi nervirali i imali brigu oko toga. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je imao običaj, kad god bi mu se ashabi požalili radi neke teške situacije, imamo čak primjer bitka na Hendeku koja je bila jedna od najvećih iskušenja dakle ashabima. I poslanik alejhi selam dok otvara Hendek, dakle bukvalno prijeti im egzistencijalna opasnost, da li će opstati sutra uopšte, on im obećava da će osvojiti Siriju, da će osvojiti Perziju i širi im vidike dakle u pozitivnu i svjetlu budućnost, budeći u njima dakle taj optimizam. Ono što je naš zadatak nakon što nas Allah počasti da budemo svjesni ovih ajeta, da budemo svjesni da Allah upravlja procesima u našim životima i da je svake brige, da poslije svake brige dolazi olakšanje, mi trebamo onda biti ti koji će uočiti oko nas one ljude koji to nisu spoznali, kako bi im pomogli da i oni iznađu izlaz iz te situacije i da shvate da je Allah svjetlost nebesa i zemlje i da je njegova svjetlost ta koja je kadra da rastjera sve tmine dunjalučke. Ja molim Allah Dželešanu da nas i naše potomke pomogne na tome putu i da nas učvrsti kako nikada ne bi zapali u beznađe, nego da uvijek budemo svjesni da Allah drži sve konce i da će se sve riješiti na najbolji način ukoliko budemo odani, kao što piše u ajetu, فَلَوْلَا أَنَّهُ كَانَ مِنَ الْمُسَبِّحِينَ. A da nije bio od onih
koje Allaha slave i hvale uvijek, kaže, on bi ostao u toj nevolji do dana proživljenja. Da se fatihom ili dovom sjetimo imama Buharije i svi čestiti Allahovi robova koji su nam prenijeli din islam. Lidali lillahi fatiha. Današnji hadis u poglavlju Babul hutba alel minbar, 918. hadis u poglavlju Buharine zbirke hadisa, govori dakle o jednom prelijepom hadisu kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem tješio panj, palmin panj. Da prvo pročitamo hadis. Hadathana Sa'id ibn Abi Maryam annahu qala hadathana Muhammad ibn Ja'far annahu qala akhbarani Yahya ibn Sa'id قال أخبرني ابن أنس أنه سمع جابر بن عبد الله قال كان جذع يقوم إليه النبي صلى الله عليه وسلم فلما وضع له المنبر سمعنا للجذع مثل أصوات العشار حتى نزل النبي صلى الله عليه وسلم فوضع يده عليه. Pričao nam je Sejid ibn Abi Maryam koji je rekao, pričao nam je Muhammed ibn Džafer koji je rekao, obavijestio nas je Jahja ibn Sa'id, koji je rekao, obavijestio nas je ibn Enes, da je čuo Džabira ibn Abdullaha, radijallahu anhum, kako kaže, u poslanikovoj sallallahu alejhi ve sellem džami je bio dakle jedan panj, dakle ostatak drveta, na kojem je poslanik sallallahu alejhi ve sellem običavao da drži hutbe. Međutim, kada mu je napravljen minber, čuli smo kada je poslanik alejhi selam prošao dakle pored tog panja i otišao na minber, čuli smo, kaže, kako panj jeca poput trudne deve, dakle sve dok poslanik sallallahu alejhi selam nije sišao sa minbera i stavio svoju ruku na njega. U drugim rivajetima kod imama Ahmeda, dakle vjerodostojan dodatak, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao inna hada yabki lima faqada min adh-dhikr, kaže, ovaj panj plače zbog onoga što je izgubio od zikra, od spominjanja Allaha dželešanu. A kod Ibn Mađe ima također dakle jedan vjerodostojan rivajet ovog hadisa gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže law lam ahtadinhu lahanna ila yawm al-qiyamah, kaže, da nisam sišao da ga utješim, da ga zagrlim, kaže, on bi jecao do sudnjega dana, misleći na panj. Pozadina priča je zapravo to da je poslanik alejhiselam držao hutbu na početku na jednom od panjeva, dakle, koji su bili zapravo tada stubovi tadašnje poslanikove sallallahu alejhiselam džamije. Međutim, kada se broj ashaba povećao i bila je potreba dakle da poslanik alejhiselam da ga vide, dakle slušaoci bolje čuju, izgrađen je panj, izgrađen je minber i taj panj je stavljen dakle sa strane. I kada je došla prva džuma, dakle nakon što je izrađen minber, dolazi poslanik alejhiselam i prolazi pored tog panja na kojem je običavao držati džume prije i penje se na minber. I kaže, kada se poslanik alejhiselam popeo tamo, ashabi su čuli jecaje i žestoki plač i nije im bilo jasno odakle dolazi toliko plača i toliko jecanja, sve dok nisu shvatili da je to zapravo taj panj na kojem je prije dakle držao poslanik alejhiselam hutbu. Imamo dakle stanje poslanika alejhiselam koje sa istom ozbiljnošću prilazio i ljudima i životinjama i svim drugim dakle stvorenjima živim i neživim. Imamo dakle slučaj poslanika alejhiselam koji se penje sa ashabima na planinu Uhud i kaže, ovo je planina koju mi volimo i koja nas voli. Imamo slučaj kada poslanik alejhiselam nalaže ashabima da vrate uznemirenu pticu na mjesto odakle su je uzeli. Imamo slučaj, ovaj koji se spominje u hadisu, kada poslanik, koji je bio Allahov poslanik, dakle prvi čovjek tog vremena, koji je bio i prvi čovjek države, koji je bio i vrhovni komandant, i sve dakle najviše pozicije koje je imao, penje se dakle na minber, na govornicu, a dole ga čeka dakle najotmjeniji članovi društva, svi ashabi su sjeli i čekaju njegov govor. Međutim, on to sve prekida i silazi sa minbera opet kako bi utješio ni manje ni više nego panj drveta. Ovom gestom nam je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao snažnu poruku kako se trebamo mi odnositi
prema ljudima u našem životu i kako se trebamo odnositi prema jedni drugima, pogotovo prema onima koji su zapali u to iskušenje, koji ne vide izlaz u određenoj situaciji, koji nisu svjesni da Allah upravlja svim procesima i koji zapadnu u stanje da jednostavno ne znaju više kuda će. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem nas uči zapravo u ovom hadisu empatiji i kako da se suosjećamo sa drugima. Čak kroz primjer, dakle, odnosa prema običnom drvetu na kojem je običavao stajati i držati hutbe. Imamo, dakle, u našem slučaju obrnute situacije kada vidimo ljude koji su kaharni, dakle, na njemu se vidi da mu nije ni do čega, a mi smo onako u nekom blagostanju, lijepo se osjećamo, pa umjesto da imamo razumijevanja prema njegovoj situaciji, mi mu prilazimo sa nekim frazama, pa de šta ti je, de trzni se, de šta se to, što se smrko i tako dalje. Dakle, uopće nemamo razumijevanja prema njegovom stanju, prema njegovim potrebama, a kamoli da ga saslušamo i da kvarimo svoj komfor u datom trenutku. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dakle, nas uči da je bitno zapravo kako se osjeća ovaj stol na kojem sad držimo papire i kako se osjeća sve ono što nas okružuje, a pogotovo, dakle, kako se osjećaju naši roditelji, naša djeca, naši supružnici, naši prijatelji i tako dalje. Dakle, ukoliko je poslanik alejhi selam ovakav odnos imao prema neživoj prirodi, pa kakav je odnos onda tek imao prema ljudima koji su ga okruživali? Pa mu dolazi njegova majka po mlijeku, on prostre, dakle, svoj ogrtač kako bi ona sjela na njemu. Dolazi mu starica dok je on, dakle, u važnom političkom i vjerskom zadatku u tom trenutku, dakle, prima delegaciju koja je bila veoma značajna. On stoji na ulici i sluša staricu koja nadugo i naširoko izlaže njemu probleme. Dakle, njemu koji je bio Allahov poslanik, koji je bio vođa države u tom momentu, dakle, prvi čovjek u svakom aspektu. On stoji i na nogama, dakle, sluša žalbe jedne najobičnije starice. Dakle, takvim odnosom nam je pokazao šta je to zapravo sunnet i kako se to trebamo ponašati jedni prema drugima. I posljednja stvar, a koja je možda i najznačajnija, jeste ljubav prema Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i prema zikru. Ibn Hibban je zabilježio u svome sahihu da kad god bi Hasan al-Basri rahmetullahi alejhi citirao ovaj hadis, kaže, plakao bi i govorio bi: Ja ibad Allah, al-hasabatu yahinnu ila rasulillahi shawqan ilayhi limakanihi min Allah. Kaže, o Allahovi robovi, kaže, čak je i drvo plakalo i jecalo za poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, čeznući za njim zbog njegovog položaja kod Allaha dželešanuhu. Fa antum ahaqqu an tashtaqu ila liqa'ih. Kaže, pa vi ste preče od tog drveta da čeznete za susretom sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Ljubav nije samo puka riječ, već je to slijeđenje poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Čežnja za poslanikom sallallahu alejhi ve sellem nije ništa drugo doli ulaganje truda u slijeđenju njegovog puta i njegovog sunneta. Sunnet poslanika alejhi ve sellem nije ništa drugo doli blagost među vjernicima, uspravno stajanje pred zulumčarima, makar nam zavisla na faka od njih, i samilost prema onima koji su pretrpili nepravdu, čak i onda kada od njih nemamo neku dunjalučku korist. To je sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem i to je ono što nas je učio onda kada je ostavio svoju domovinu, ostavio sve što je stekao, dakle, u 53 godine svoga života, kako bi otišao u Medinu i izgradio, dakle, okolnosti u kojima će islam i islamsko društvo, sloboda i dostojanstvo moći napredovati bez prepreka koje su zadavali, dakle, idolopoklonici tog vremena. Dakle, njegov sunnet jeste da nam Allah i poslanik sallallahu alejhi ve sellem budu iznad svega, pa i iznad nas sami. Ja molim Allaha dželešanu da nas pomogne na tom putu, da u naše živote unese svjetlo koje će rastirati sve tmine dunjalučke, da nas počasti spoznajem da koliko god bilo tmurno i oblačno u našim životima, takva stanja su kod svakog moguća, da budemo svjesni da iza toga dolazi svjetlo i da iza toga dolazi Allahova pomoć i da za strpljenje u takvim trenucima imamo nagradu kod Allaha dželešanu i da nas pomogne da sebe i druge odgajamo na tom putu, ne bi nas Allah počastio da mi budemo sebebom, da neko drugi pronalazi put, dakle, do Allaha dželešanu, kako bi shvatio
da i najteža iskušenja na ovom svijetu nisu kraj, nego su zapravo samo lijepi početak na onom svijetu, ako Bog da. Da vas Allah nagradi što ste došli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.